Ovo su vesti televizije 4S, ja sam Bratislav Lekić i na početku da pogledamo pregled događaja koji su obeležili današnji dan. Od danas u 20 sati sledi zatvaranje kafića, restorana i tržnih centara, a uskoro i mera o zabrani okupljanja više od 5 osoba. Ministarstvo unutrašnjih poslova, kontakt tačka za pomoć ljudima starijim od 65 godina. Sutra će pojedini objekti u Srbiji od 4 do 7 sati biti otvoreni za lica starija od 65 godina. Od večeras u 20 sati biće zatvoreni svi kafići i tržni centri u Srbiji, a sledi i mera koju će doneti vlada koja se odnosi na zabranu okupljanja više od 5 osoba. Premijerka Srbije Ana Brnabić izjavila je posle konsultacija sa predsjednikom Aleksandrom Vučićem da je odluka da se ide na još restriktivnije mere. Brnabić je rekla da će zatvaranje kafića, restorana i tržnih centara nastupiti danas u 20 sati, a ne u nedjelju kako je prvobitno najavljeno. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić još jednom je uputila apel da se građani pridržavaju propisanih mera epidemiološke zaštite. Na svima nama ovde, svim pojedincima, bez obzira da li je neko predsjednik vlade ili predsjednik republike, ministar zdravlja ili samo jedan građanin Republike Srbije, svi mi imamo istu obavezu. A to je da se pridržavamo onoga što nam kažu stručnjaci, što nam kažu profesionalci. Da strogo poštujemo mere samoizolacije, jer je to jedina šansa da ovi ljudi ovde imaju makar mogućnost da se izbore i da zajedno pobedimo ovaj virus. Očekuje se da će se mere dodatno pooštriti, o čemu će odlučivati vlada Srbije, a bit će donete i odluka o zabrani okupljanja više od 5 ljudi. Ministarstvo unutrašnjih poslova biće kontakt tačka ljudima starijim od 65 godina. Potpredsjednik vlade Republike Srbije i ministar unutrašnjih poslova dr. Nebojša Stefanović izjavio je danas da će u narednim danima u svakoj opštini biti formirani call centri namenjeni starijima od 65 godina kojima je potrebna pomoć, a do njihovog uspostavljanja mogu pozvati broj 192 preko koga će biti upućeni ka call centrima ili volonterskim službama u svojoj opštini. Po nalogu predsjednika Republike Srbije Aleksandra Vučića i vlade Srbije, Ministarstvo unutrašnjih poslova će u narednim danima biti kontakt tačka za sve ljude starije od 65 godina koji se nalaze u izolaciji u svojim domaćinstvima, rekao je Stefanović. Mi ćemo u saradnji sa drugim državnim institucijama vrlo brzo imati brojeve telefona call centara u svim opštinama u Srbiji na koje će stariji sugrađani moći da se jave. Do trenutka dok ne uspostavimo, molimo vas da zovete sistem 192 preko koga će vas profesionalci iz redova policije uputiti ili na telefone call centara koji već postoje u vašoj opštini ili će vas upućivati ka volonterskim centrima koji će funkcionisati u policijskim stanicama ili zgradama opštine, naglasio je Stefanović. Ministar je starije sugrađane zamolio za strpljenje jer se očekuje veliki broj poziva i istakao da će svi imati apsolutnu pažnju i da će se izaći u susret svima koji budu zvali. Stefanović je pozvao građane da budu oprezni, da ne nasedaju na različite ponude prevaranata koji žele da im uzmu novac. Niste u obavezi, niti bilo kome treba da dajete novac zato što je otišao da vam kupi namirnice i ostale potrepštine. Država Srbije ovo radi za svoje najstarije sugrađane i nemojte osim novca koji ćete dati za ono što vam je kupljeno, plaćati za usluge donošenja hrane, lekova ili bilo čega drugog. Volonteri, pripadnici policije, vatrogasci, ljudi iz Crvenog krsta i civilne zaštite i svih drugih koji se u ovo budu uključivali, bit će vam potpuno besplatno na usluzi, poručio je Stefanović. Ministar se zahvalio svim ljudima koji su ponudili pomoć da u ovim teškim vremenima budu na usluzi najstarijim sugrađanima.
Sutra u vremenskom intervalu od 4 do 7 sati ujutru biće otvorene pojedine trgovinske radnje u Srbiji za najstarije naše sugrađane. Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija Vlade Republike Srbije objavilo je na svom sajtu spisak oko 1000 trgovinskih objekata koji će raditi nedeljom od 4 do 7 sati. U tim prodavnicama će moći da se snabdevaju građani stariji od 65 godina. Na spisku se nalaze prodavnice širom Srbije sa tačnim adresama. Ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić naglašava da je ova mera značajna i upućuje apel građanima da ne prave zalihe robe. Sutra će po prvi put od 4 sata ujutru do 7 ujutru biti otvoreno preko 1000 prodavnica širom Srbije, dakle velikih trgovinskih lanaca i malih prodavnica za sve starije od 65 godina. I molimo sve druge da ne dolaze, jer ovo je akcija koja je isključivo namenjena penzionerima i onima koji su stariji od 65 godina. Molimo takođe za razumevanje ukoliko bude nekih problema u sprovođenju te akcije. Ovo je po prvi put da se dešava. Zajedno sa trgovcima smo organizovali sve ovo i nadam se da će biti robe za svako ko dođe. Nema potrebe da stvaramo nervozu ili pravimo gužve pred radnjama. Ova će se akcija nastaviti i narednih dana, vidjet ćemo koja će to forma biti, ali cilj nam je da obezbedimo sve osnovne životne namirnice za naše najstarije sugrađane. U Leskovcu će biti otvoren Maxi u Capital Parku ulice 28. marta, Lidl u ulici Kralja Petra, Idea Mercator ulice Bore Piksle, Dubočica broj 2, Aman trgovine Capital Park 28. marta bez broja, Bulevar Nikole Pašića 74, ulica Stojana Ljubića 9, Stanoja Glavaša 1, Južnomoravskih brigada 83, Nikole Skobaljića 97, Mlinska bez broja, Pana Đukića 86, Radnička, broj 3, Bulevar Oslobođenja 57, Vučije, Kosti Stamenkovića bez broja, Brat Milovce, Grdelica, Milentija Popovića bez broja i prodajni objekat u Pečenjevcu. Zlatan trag, Marketi Dubočica Leskovac, Market Ančiki Leskovac, Market kod restorana Vidik Leskovac, Market u Bošnjacu, Market u Bunuškom Čifluku, Market u Bogojevcu i Market u Grdelici. Spin Marketi radiće u nedelju od 4 do 16 sati. U Vlasotincu Zlatan trag, ulica Dušanova broj 2, Aman u ulici Milentija Popovića bez broja. U Lebanu Zlatan trag Cara Dušana, Aman Branka Radičevića broj 6 i prodajni objekat u Bošnjacu. Medveđa Zlatan trag i Aman u Jablaničkoj broj 32. U Bojniku dežurna trgovina Zlatan trag. Štab za vanredne situacije opštine Bojnik izdao je naredbu. Da pogledamo. Naređuje se da se rad maloprodajnih objekata organizuje po principu ponedeljak, subota od 7 do 18 sati, nedeljom od 8 do 18 sati, nedeljom od 4 do 7 sati, isključivo za građane starije od 70 godina. Radi logističkih centara i snabdevanja objekata može da se obavlja celodnevno u skladu sa procedurama koje definišu kretanje lica i posebne radne naloge za zaposlena lica. Trgovac može u skladu sa navedenom naredbom da samostalno odredi radno vreme u navedenim vremenskim intervalima. Broj potrošača u maloprodajnim objektima može biti jedan potrošač na 4 kvadratna metra uz poštovanje opštih mera prevencije i fizičke udaljenosti. U skladu sa preporukama nadležnih epidemiologa i zdravstvenih radnika nije potrebno da zdrave osobe nose zaštitne maske i higijenske rukavice. U potpisu komandant štaba i predsednik opštine Bojnik Nebojša Nenadović. Štab za vanredne situacije opštine Medveđa apeluje na građane da budu odgovorni i disciplinovani. Štab za vanredne situacije Medveđa apeluje na sve građane da budu odgovorni i disciplinovani, da se pridržavaju preporuka Ministarstva zdravlja i struke, da ostanu u svojim domovima, svedu svaki kontakt na najmanju moguću meru i sačuvaju sebe i svoju zemlju. Oni koji imaju određene simptome respiratornih infekcija mogu se javiti na jedan od sledećih brojeva telefona: Dom zdravlja 016 891 236 i 016 891 237, kao i na telefonu
telefone koji su dostupni 24 sata 016 891 722 i 063 116 2199. Građani kojima je potrebna pomoć i imaju pitanja u vezi pružanja svih ostalih usluga mogu se obratiti na sledeće brojeve telefona. Crveni krst 016 891 206, telefon otvoren od 7 do 19 sati. Centar za socijalni rad 016 891 340 od 7 do 19 sati. Opština Medveđa 016 891 138 od 7 do 19 sati. Preporučuje se svim građanima opštine Medveđa da se u toku vanrednog stanja pridržavaju instrukcija Vlade Republike Srbije i drugih nadležnih institucija za ponašanje tokom epidemije koronavirusa, da iskažu ozbiljnost, solidarnost, kao i da bespotrebno ne gomilaju rezerve namirnica, lekova i ostale robe široke potrošnje. Štab za vanredne situacije opštine Vlasotince podsjeća još jednom na preporuku koju je izdala Privredna komora Srbije, a koja se odnosi na rad maloprodajnih objekata. Lokalnim samoupravama resorno ministarstvo je prosledilo preporuke Privredne komore Srbije vezane za rad maloprodajnih objekata. Od ponedeljka do subote preporuka je da se radi od 7 do 18 sati, nedeljom od 8 do 18 i od 4 do 7 ujutru isključivo za starije od 65 godina. Rad logističkih centara i snabdevanje objekata mogu da se obavljaju tokom celog dana u skladu sa procedurama i radnim nalozima za zaposlene. Trgovac može sam da odredi radno vreme u okviru navedenih intervala. Broj kupaca može biti 1 na 4 metra kvadratna uz poštovanje opštih mera prevencije. S obzirom na to da zdravstveni radnici ne preporučuju nošenje maski i zaštitnih rukavica zdravim osobama, nije u nadležnosti lokalne samouprave da takve mere propisuje trgovcima, navodi se u dopisu Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave. Udruženje sindikata penzionera Leskovca imalo je telefonsku sednicu na kojoj su podržane mere vlade Srbije i lokalne samouprave, a koje se odnose na suzbijanje trenutne epidemiološke situacije. Udruženje sindikata penzionera Leskovca održalo je vanrednu telefonsku skupštinu predsjedništva povodom situacije u zemlji i celom društvu. Predsjedništvo USPL poziva sve penzionere Jablaničkog upravnog okruga kao i sve građane da se strogo pridržavaju mera koje sprovodi lokalna samouprava i država Republika Srbija, a u cilju prevencije širenja virusa korone, da ne izlaze iz svojih domova ukoliko to baš nije nužno, da izbjegavaju kontakt i druženje s drugim licima, da se pridržavaju higijenskih mera zaštite, jer je očigledno da su penzioneri najugroženiji od ove pošasti. Prihvatili smo poteze lokalne samouprave i gradonačelnika koji je prvi u regionu otvorio call center za penzionere i na taj način pokazao preduzimljivost i brigu za svoje najstarije sugrađane, kao i saradnju lokalne samouprave sa našim udruženjem, kaže se u saopštenju za javnost. Leskovac je dokazao i pokazao još jednom svoju inicijativu i spremnost za sve situacije. Zahvalili bismo svim volonterima koji se trude da olakšaju svakodnevne potrebe penzionerima, kao i komšijama koji daju svoj doprinos na isti način. U saopštenju se zaključuje: jedino samodisciplinom, razumom, saradnjom sa nadležnim institucijama, praćenjem instrukcija i saveta i jakom voljom možemo iz ove bitke izaći kao pobednici. Na kraju vesti još jednom pregled događaja koji su obeležili dan za nama. Od danas u 20 sati sledi zatvaranje kafića, restorana i tržnih centara, a uskoro i mera o zabrani okupljanja više od 5 osoba. Ministarstvo unutrašnjih poslova, kontakt tačka za pomoć ljudima starijim od 65 godina. Sutra će pojedini objekti u Srbiji od 4 do 7 sati biti otvoreni za lica starija od 65 godina. Pratili ste vesti Televizije 4S, poželeću vam prijatno veče.